naknade, a nestave neki okvir u kojem možemo da se krećemo. Mi kao grad smo do sada bili okrenuti prema investitorima, tako će biti i u buduće. Želimo da investitorima što je moguće manje naknade i da uslovi za poslovanje u svim gradovima budu približno jednaki, a da se tako našemo kroz efikasnost lokalne administracije. Mi smo to držali na nekom normalnom nivou, bile su više struko manje u pojedinim slučajima firmarine nego u drugim gradovima i to nije predstavljalo problem za naš lokalni prihod. Očekujemo dozvolu za zapošljavanje svakog trenutka, jer mi smo lokalna administracija koja ima manjak radnika i u samom organu uprave o javnim preduzećima i već je nudilo efikasnost rada i kvalitet usluga koje pružimo.